15 ekipa Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju izvršilo je treću veliku akciju suzbijanja komaraca u uređajima sa zemlje. Pored centralne gradske zone tretirano je i 20 obrenovačkih mesnih zajednica. Prema rezultatima koje smo dobili od Zavoda za biocide, tiču se upravo monitoringa larvenih i odraslih formi komaraca, mi pokrećemo u treću veliku akciju, da kažem pokrećemo sve mesne zajednice u okviru grada. Već smo tretirali neke od mesnih zajednica u prethodnom periodu, tako da ćemo možda samo ušće skela za sada neće biti, koje će biti pokrivene avionima ponovo. Znači mogu reći samo da će u narednom periodu biti pokrenuta akcija prskanja komaraca iz aviona ponovo i onda ćemo ponovo imati ušće skelu i te priobalne delove. Po rečima nadležnih iz Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju, sredstva koja su korišćena i u ovoj akciji uništavanja odraslih formi komaraca bezopasna su za vodenu faunu, biljni i životinski svet. Preparati su piretroidni preparati na bazi sintetičkih piretroida. Razvijeni su za suzbijanje komaraca na otvorenim prostorima. Bezopasni su, kažem, kad se primenjuju u propisanoj dozi po ljude, a naravno razvijeni su da deluju na insekte, prvenstveno na komarce. I što se tiče pčela, mogu reći da za sada nismo imali problema sa pčelarima i sa ovom vrstom preparata. U okviru ove akcije odrađeni su i svi larvicidni tretmani duž kanalske mreže koje predstavljaju i žarišta komaraca. Pokrićemo sve kanalske mreže i učinit ćemo sve da broj komaraca stagnira u Obrenovcu. Znači, evidentno je da je broj komaraca veliki odnosno na sve ostale prethodne godine, što je naravno izazvano ovim vremenskim uslovima kojima smo svi, nažalost, svedoci. I mi ćemo se u narednom periodu izuzetno truditi da taj broj, ako ništa, bar održimo na nekom nivou koji je podnošljiv za grad. Kako objašnjavaju stručnjaci, zaprašivanje komaraca ima mnogo veći efekat ako se pre toga obavi i larvicidni tretman. Akcije su uspešne kada se sprovode na vreme i kada vreme atmosfersko prilike odgovaraju suzbijanju komaraca. Što se tiče aviona, preporuka je da avioni ne lete iznad naseljenog područja. Za sada sa zemlje uspevamo da držimo situaciju pod kontrolom, a ako se pokažu uslovi, bit će dignuti avion. U narednom periodu akcije suzbijanja komaraca sprovodit će se u zavisnosti od vremenskih prilika i rezultata monitoringa. Naredna velika akcija uništavanja komaraca uređajima sa zemlje kao i zaprašivanjem iz vazduha bit će sprovedena početkom avgusta.